Opet blokada plana rasta. SNSD odbija prijedlog Europske unije o Ustavnom sudu. U Mostaru je okončan sastanak predstavnika političkih stranaka koalicije na nivou Bosne i Hercegovine. Lider HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović rekao je da je na dnevnom redu bilo 8 tačaka. Zakon o zaštiti ličnih podataka, do srijede ćemo te nijanse definisati, zatim plan rasta gdje je ostalo još otvorenih pitanja, imenovanje glavnog pregovarača i 2 zamjenika. Danas je usaglašena odluka na osnovu koje će se imenovati, imenovanje ipak koordinatora nije usaglašeno. Budžet institucija usaglašeno je da ministar financija pripremi podlogu za dogovor te program rada vijeća ministara gdje je dogovoreno da se Borjani Krišto dostave planovi svih ministarstava te tekuća pitanja u kojima se razgovaralo o odlukama OHR-a i drugim, kazao je Čović. On je pohvalio atmosferu, ali rekao da još dosta stvari treba usaglasiti. Predsjednik SDP-a Nermin Nikšić je rekao da se atmosfera dogovaranja i razgovora vratila. Držimo neki ritam čak i kada se ne složimo oko nekih stvari. U periodu pred nama želimo pokazati Europskoj uniji da radimo i da se kvalifikujemo za otvaranje pregovora, te da kao vlasti možemo biti kredibilan partner, rekao je Nikšić. Premijer entiteta RS Radovan Višković je rekao da je prvo pitanje koje su oni delegirali jesu nametanja odluka OHR-a. Kad god pokažemo namjeru da se dogovaramo, uvijek se neko nađe da to kvari. Ne vidim ni jedan razlog, o tome je govorio i Čović. Znam da se i Nermin slaže. Da se iko upliće i donosi odluke umjesto institucija Bosne i Hercegovine. Čak mislim da je to smišljeno protiv Bosne i Hercegovine. Mi smo predložili zaključak kojim nosioci vlasti se obavezuju. Od momenta kada Bosna i Hercegovina dobije datum za pregovore, niko više ne može nametati zakonska rješenja osim institucija Bosne i Hercegovine, naveo je Višković te dodao da taj zaključak nije bio prihvatljiv trojki, dok je HDZ bio za. On je dodao da je Europska unija dostavila prijedlog za 3 mjere koje su bile neusaglašene u planu rasta. Kod državne pomoći sada je lakša formulacija koja se ne referira na entitetsko glasanje, što nama ne predstavlja problem. Međutim, kod Ustavnog suda Bosne i Hercegovine su 3 koraka, a u prvom se kaže kako treba do jula naredne godine popuniti sva upražnjena mjesta pa do decembra, ali ono što mi prigovaramo je to da se navodi mapa puta vezano za rješavanje statusa stranaca u Ustavnom sudu. Želimo da jasno piše da treba donijeti novi zakon po kojem će biti riješeno pitanje stranih sudija. Uporedo ide i implementacija odluka Ustavnog suda, gdje se traži da se 70% odluka bude implementirano do kraja 2026. godine, izjavio je Višković. NATO slavi 20 godina u Bosni i Hercegovini. Ovo je njihova poruka za bosansko-hercegovačke građane. Danas se navršava 20 godina od uspostavljanja NATO štaba Sarajevo. Naša misija je utemeljena na dugogodišnjem partnerstvu između NATO-a i Bosne i Hercegovine. NATO snažno podržava suverenitet i teritorijalni integritet zemlje, objavili su iz NATO-a. NATO alijansa već 20 godina radi sa institucijama Bosne i Hercegovine na jačanju našeg obostrano korisnog odnosa u podršci stabilnoj, funkcionalnoj i demokratskoj Bosni i Hercegovini. NATO i Bosna i Hercegovina zajedno su radili na reformi odbrane i sigurnosti Bosne i Hercegovine, osiguravajući demokratsku kontrolu nad oružanim snagama i na jačanju transparentnosti i odgovornosti odbrambenih institucija zemlje. NATO štab u Sarajevu je imao i nastavlja da ima važnu ulogu u ovom nastojanju kroz svoju savjetodavnu ulogu vlastima u Bosni i Hercegovini. Također podržavamo Bosnu i Hercegovinu kroz paket za izgradnju odbrambenih kapaciteta. Ovo će pomoći u jačanju sposobnosti zemlje u oblastima kao što su upravljanje krizama, cyber odbrana, odgovor na prirodne katastrofe, borba protiv terorizma. To će također doprinijeti daljem jačanju sposobnosti oružanih snaga Bosne i Hercegovine da efikasno sarađuje sa NATO-om i savezničkim snagama.
objavili su iz NATO-a. Blisko smo sarađivali sa vodećim zagovornicima agende žene, mir i sigurnost u oružanim snagama Bosne i Hercegovine, promovišući vrijednosti NATO sa stvarnim i dugotrajnim efektom. Naša misija je podrška trajnoj sigurnosti za sve ljude u Bosni i Hercegovini i pomoć u očuvanju regionalne stabilnosti. Radi se o promicanju vrijednosti kao što su demokratija, sloboda i vladavina prava. Radi se o stvaranju sigurnosnih uslova koji bi doprinijeli investicijama i ekonomskom rastu. Također nastavljamo pružati podršku operaciji EUFOR Althea koju vodi Evropska unija u okviru Berlin plus aranžmana. U konačnici vjerujemo da je naše partnerstvo sa Bosnom i Hercegovinom poboljšanje svakodnevnog života svih građana u Bosni i Hercegovini. NATO-ov štab u Sarajevu ojačan novo uspostavljenom ćelijom za političku podršku ovdje je da doprinese tom cilju. Također ističe se kako građani Bosne i Hercegovine mogu računati na stalnu predanost i podršku NATO-a, dok nastavljaju zajednički raditi na većoj stabilnosti, sigurnosti i mirnijoj budućnosti Bosne i Hercegovine. Srušen dio pruge koji je 2 mjeseca visio u zraku. Nakon skoro 2 mjeseca poslije poplava započeta je rekonstrukcija željezničke pruge u Donjoj Jablanici. Mašine i radnici turske kompanije Cengiz u subotu su počeli sa radom, a ekipa portala vijesti.ba danas je posjetila mjesto radova. Na licu mjesta bili su upravo u momentu kada je rušen dio pruge koji je nakon poplava i klizišta 2 mjeseca visio iznad zemlje. U prethodnim danima rađeno je na raščišćavanju terena. Građevinski fakultet iz Sarajeva treba da uradi reviziju projektne dokumentacije. Svi oni rade na dobrovoljnoj bazi, a sve s jednim ciljem da se stavi u funkciju željeznička pruga. Radi se rekonstrukcija 80 metara pruge, a resorna ministrica Andrijana Katić najavila je da će ovom dionicom voz saobraćati do kraja godine. Sutra izbor gradonačelnika Mostara, Kordiću novi mandat. Prva konstituirajuća redovna sjednica Gradskog vijeća grada Mostara održat će se u utorak 3. decembra sa početkom u 9 sati. Na dnevnom redu bit će verifikacija mandata vijećnika u vijeću izvještaja izborne komisije grada Mostar o ovjeri mandata koje su dobile vijećnički mandat, zatim davanje i potpisivanje svečane izjave te konstituiranje klubova konstitutivnih naroda. Osim toga, na sutrašnjoj sjednici na dnevnom redu je i izbor predsjednika i zamjenika predsjednika gradskog vijeća, te izbor gradonačelnika saopšteno je iz gradskog vijeća. Podsjećamo, lider HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović najavio je 28. novembra da će i naredni mandat na čelu grada Mostara dobiti dosadašnji gradonačelnik Mario Kordić. To je jasno kao dan. Meni je to bilo jasno u ponoć na dan izbora. On je bio i nosilac liste, rekao je Čović, te dodao da HRS ima pravo ponuditi svog kandidata. To je kao Cvitanović u Domu naroda, kad kaže moj glas je važan, ali trebate vidjeti ukupnu snagu. Uglavnom, u utorak će na sjednici gradskog vijeća Mario Kordić biti ponovo imenovan za gradonačelnika Mostara, rekao je tada Čović. Podsjećamo, u Mostaru će u gradskom vijeću biti zastupljeno 15 Hrvata, 13 Bošnjaka, 5 Srba i 2 vijećnika iz reda ostalih. U gradskom vijeću Mostara HDZ će imati ukupno 15 vijećnika, SDA 10, Grade Moj 3, Trojka 2, HRS 3, Hrvatska lista i HDZ 1990 po jednog.